أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da detalji u vezi poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem života i njegovog karaktera su govorio o tome, posebno spominje detalje u vezi bitke na Uhudu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u toj borbi što se tiče daljine bio najbliži nevjernicima. 15 njegovih ashaba je uvijek bilo uz njega. 8 muhadžira, Ebu Bekr, Hazreti Omer radijallahu anhu, Hazreti Talha, Zubeir, Abdurrahman bin Auf, Sad bin Abu Wakas, Ebu Ubejda, a 7 su bili Ensarija, Hubab bin Munzir, Abu Dujana, Asim bin Sabit, Haris bin Sima, Sal bin Hunayf i Sad bin Muaz. Neki kažu da je Sad bin Ubada to bio. Muhammed bin Maslima se spominje da je bio također među njima. Neki prenose da je bilo 30 ashaba oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I svi ti ashabi su govorili da njihova tijela i sve ostane ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i da njihovi životi budu žrtvovani radi poslanika sallallahu alejhi ve sellem, stajući hrabro ispred. U jednom hadisu se prenosi da je Talha bin Abu Ubejdullah i još 11 njih stajalo uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U drugom hadisu se prenosi da kada su nevjernici okružili poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio okružen 7 Ensarija i jednoj Kurejšijom. U drugom hadisu se spominje da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio sam i 9 su bili uz njega, 7 Ensarija i 2 Kurejšija, i da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio 10. Broj ashaba koji su bili uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem, znači uvijek u mnogim hadisima je različit. Departman koji se bavi o istraživanju, oni su rekli da kao njihovo objašnjenje ovoga jeste da su ashabi u toku te bitke često bili različit broj i osoba koja je vidjela 15 ashaba oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem je spomenula 15. A tako druga osoba, znači koji su dolazili da provjeravaju na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, često bi vidjeli različiti broj ashaba oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To bi moglo da bude objašnjenje zašto se spominje različiti brojevi ashaba oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem. I kao što je već to spomenuto da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio okružen ashabima, ali nevjernici su napadali i onda bi se oni također razilazili pa bi ponovo se sakupljali,
ashabi u odbranu i u svakom slučaju, znači, svaki ashab koji je dolazio oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije se bojao smrti i bio je tu da brani poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Također se spominje da na dan Uhuda poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tražio znači obećanje od muslimana da će da žrtvuju svoje živote. I kada su znači neprijatelji toliko bili napadali, ti ashabi su jednostavno svojim tijelima i svojim životima branili poslanika sallallahu alejhi ve sellem i neki su također postali šehidi. 8 znači njih je tada dalo zakletvu da će da žrtvuju svoje živote. I ovi blagoslovljeni ljudi, njihova imena su Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu, Hazreti Omer radijallahu anhu, Hazreti Ali radijallahu anhu, Hazreti Talha radijallahu anhu, Hazreti Zubeir radijallahu anhu, Hazreti Sad radijallahu anhu, Hazreti Sahel bin Hunayf radijallahu anhu, Hazreti Abu Dujana radijallahu anhu, Hazreti Haris bin Sima radijallahu anhu, Hazreti Hubab bin Munzir radijallahu anhu, Hazreti Asim bin Sabit radijallahu anhu. Nijedan od njih nisu tad poginuli. I Lama Zahmaši knjizi je zapisano na dan Uhuda Hazreti Zubeir radijallahu anhu je stajao pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem i dao je zakletvu poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da će do smrti ostati pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb u svojoj knjizi piše na način na koji su se ashabi koji su bili okupljeni oko poslanika sallallahu alejhi ve sellem borili i stajali hrabro. Nema primjera na ovom svijetu, znači oni su jednostavno okruživali poslanika sallallahu alejhi ve sellem, stavili su znači svoj život ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem i napadali su nevjernike da odbrane poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On dalje piše, muslimani su znači svaki napad hrabro stajali i oni su uvijek okruživali poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali toliko su nevjernici napadali da nekada jednostavno poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi stajao sam. U jednom trenutku je bilo samo 12 ljudi sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. U nekim trenucima u toj borbi samo 2 su bili blizu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Među njima Hazreti Ebu Bekr, Talha, Ali, Sad bin Wakas, Ebu Dujana Ansarija, Sad bin Muaz i Talha Ansarija su često znači zabilježeni. Iz ovoga možemo da, znači kao što sam ranije spomenula, možemo da iz ovih primjera shvatimo da razlog zbog kojeg se spominje različiti brojevi ashaba u trenutku Uhuda, zbog toga kako se borba odvijala, nekada je bilo manje, nekada više ashaba okružujući poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Obećani Mesija alejhi selam ovo odgovara dok je odgovarao na neke lažne optužbe protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem od strane kršćana. On kaže i to ti kršćani su govorili kao optuživali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem dozvolio da muslimani lažu. Obećani Mesija alejhi selam kaže časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje Torija, to jeste da oni njihova srca žele da kažu nešto, a jezici izgovaraju drugačije. Obećani Mesija alejhi selam kaže to je kao iz riječnika, definicija te riječi, a dalje objašnjava primjer. Sakriti nešto
razloga mudrosti, znači, je nešto što će inteligentna osoba da shvati, a osoba koja je neinteligentna neće shvatiti. Obećani Mesija alejhi selam kaže da u hadisu je dokazano da je protiv bogobojaznosti da se izgovori laž i također da i hadisi dokazuju da kroz hadise ili bilo što ne može se dokazati da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ikad izgovorio laž. Obećani Mesija alejhi selam kaže prema kršćanima osobu koju oni nazivaju Bog je u takvom stanju da on može da kao promijeni riječi svoje za najmanju znači stvar. Onda obećani Mesija alejhi selam kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zabranio da izgovaramo i slične znači riječi koje mogu biti slične nekoj laži. Onda obećani Mesija govori bez toga kako oni mijenjaju riječi Isa alejhi selama kojeg oni smatraju da je njihov Bog i kako oni govore da je on se krio. To se ne može desiti ni poslanicima koji su znači poslani od Boga. Kada ja zamišljam Sejdul Murselin, to jeste poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kako je on bio sasvim sam u toku Uhuda i stajao je pred mnogim izvučenim mačevima i govorio ja sam Muhammed, ja sam poslanik Allaha dželešanuhu, ja sam sin Abdul Mutaliba, a onda govori kako se je zabilježeno da kao vaš Isus se tresao pred svojim ashabima i govorio da nikome ne govore da je on Isus. Zbog kojeg ovako obećani Mesija alejhi selam govori, ovo je zato što je on čitao dijelove Biblije u kojem opisuju Isa alejhi selama i odgovara im na njihove optužbe ovih kršćana koji su iznijeli optužbe protiv poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Zbog toga je ovakav njegov govor. Nije uopšte to da je obećani Mesija alejhi selam odbio poslanstvo Isa alejhi selama. Radije on je govorio na koji način oni predstavljaju znači Isa alejhi selama kojeg također kršćani smatraju da je Bog ili sin Božji. A oni su znači u to vrijeme optuživali da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kao kukavički se ponašao u toku Uhuda i da je kao lagao. Ibn Ishak piše kada su nevjernici okružili poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je rekao ko će se odreći sebe zbog mene. Zijad bin Sakan je ustao i još 5 ensarija. Prema nekim hadisima da je to bio Umara bin Yazid. Oni su pokazali znači veliku hrabrost i jedan po jedan znači su se borili i samo je Zijad ili još jedan ostao živ, ali oni su bili ranjeni. Onda je još ashaba pristiglo i otjerali su znači neprijatelje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao dovedi Zijad bin Sakan kod mene. Doveli su ga poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kao bio je na izmaku izdisanja zadnjeg daha. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao približite ga još meni. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ispružio svoje noge i stavio je njegovu glavu na svoje noge. Kada je Hazreti Zijad preminuo, njegovi obrazi su bili na znači nogama, blagoslovljenim nogama poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je imao 14 rana na svom tijelu.
Musab bin Umeir se borio ispred poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Ibn Kamija ga je ubio. Musab bin Umeir se spominje da je nosio je zastavu muslimana i zaista je to vrlo dobro radio. Na dan Uhuda Musab bin Umeir je bio napadnut od strane Kamija i odrubio mu je desnu ruku kojoj je držao zastavu. Onda je on uzeo znači tu zastavu u lijevu ruku i Ibn Kamija ga je opet presjekao mu lijevu. Onda je Musab bin Umeir u svoja prsa držao zastavu i Ibn Kamija ga je tu sa kopljem znači pogodio i pao je na zemlju. Suaid bin Sad Ebu Rumej je tad uzeo tu zastavu i nosio je čitavo vrijeme na Uhudu sve dok muslimani nisu se vratili u Medinu. U nekim hadisima se spominje da je tu zastavu poslije poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao Hazreti Aliju da nosi. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Saheb u vezi ovoga piše: pao je na zemlju, drugi musliman je odmah uzeo zastavu, ali pošto je Hazret Musab kao njegov izgled je ličio na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Ibn Kamija je mislio da je ubio poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ili je on želio da prevari druge, pa je onda počeo da uzvikuje da je ubio Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. Kada su ovo čuli muslimani, oni su tada znači izgubili u sebi na trenutak svu hrabrost i volju za bitkom i razbježali su se. Kao što sam već znači spomenuo, da taj trenutak znači te nepažnje u muslimanima je okrenuo pobjedu u poraz na Uhudu. Poslije smrti Musab bin Umeira, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao muslimansku zastavu Hazreti Aliju. Hazreti Ali je uzeo tu zastavu i krenuo je prema neprijateljima sa žudnjom da pobjedi. Njegov znači je mač hrabro išao kroz neprijatelje i to je znači vratilo hrabrost muslimanima da se ponovo počnu boriti. Strategija poslanika sallallahu alejhi ve sellem u odbrani znači tada je bila takva da je malo grupici muslimana znači oni su bili u stanju da se odbrane i nađu izlaz iz te borbe. Neprijatelji su pokušali na najveći način da nađu znači priliku, ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem njegova strategija je bila bolja i muslimani su se izbavili iz tog okruženja. Također se spominje kako su muslimani jednostavno zadrijemali u toku bitke na Uhudu. Hazreti Zubeir al-Awam radijallahu anhu prenosi: na Uhudu bio sam blizu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Bili smo u strahu i najedanput nas je kao san obuzeo ili drijemež. I tada nije bio ni jedan od nas da nam brada nije doticala na naša prsa. To jeste da im je glava padala prema prsima od umora i drijemeža. Tako mi Allaha, kao da sam u snu čuo glas od Muatib bin Kušeir Ensarije
kao usnu i govorio je kao da smo mi imali autoritet da napravimo ovu odluku, ne bi bili ubijeni ovdje na ovakav način. Mu'attib bin Kušejr Ensarija je bio ashab koji je bio na Bejti Akva i u bici na Bedru i Uhudu. On kaže, zapamtio sam ove riječi dok sam ga usnu, znači sanjao. I onda je Allah Đelešanu objavio u vezi ovoga. Poslije poteškoća on je poslao mir na vas. Umor je znači obuzeo jednu grupu vas, dok je druga bila vrlo zabrinuta za sebe. I mislili su loše o Allahu kao u vrijeme neznanja. Govoreći da li imaju ikakvu odluku, sve odluke pripadaju, reci sve odluke pripadaju Allahu. Hazreti Ka'b bin Amar Ensarija kaže, na Uhudu ja sam bio sa 14 mojih ljudi uz poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Onda smo svi kao zadrijemali, ali to je donijelo mir na nas. Hazreti Halifatul Mesih IV je napisao komentar u vezi ovog ajeta, rekavši u svakom slučaju je vjerovatno da je Bišr bin Bara vjerovatno zaspao tada, i ako je to bilo ratno stanje, taj trenutak je bio mir. Iako je se to desilo i kao da mu je ispao taj mač, ako je bio u tom stanju da kada skoro da hoćete da zaspite, ali u trenutku istom se brzo i probudite iz toga. Kao što Allah Đelešanuhu kaže, dao im je stanje mira koje je slično znači snu, ali nije kao san gdje vi nemate nikakve kontrole o svom tijelu. Slično u Buhariju Ebu Talha kaže da u sred Uhuda borbe, znači bili su jednostavno ih je drijem obuzeo i on govori u vezi ovoga što smo već spomenuli. Hazreti Talha kaže da sam skoro da mi je mač ispadao, ali opet ga uzeo u ruku. Znači to je jedno bilo stanje mira u kojem su oni bili i dalje budni, ali u tom stanju da jednostavno mir je neki obuzeo. U Tirmidi od Hazreti Abu Talha se prenosi na dan Uhuda. Pogledao sam, jednostavno sam vidio da su svi u stanju kao u dremnom stanju i oni su bili, asabi su bili u vrlo lošem znači stanju od borbe non stop, ali kada ih je ovo stanje obuzelo, jednostavno im je Allah dao taj neki ugođaj i odmor i mir. On kaže, ovo se nije desilo samo jednom vojniku. Svi, znači, ashabi koji su se borili uz poslanika protiv neprijatelja, ih je obuzelo kao da se s neba spustilo i pokrilo ih sve to stanje. Oni su zaista u tom vremenu bili u velikom, znači velikoj potrebi da imaju malo mira, da se malo odmore. I ovo nije bilo vrijeme da spavaju, znači, ali oni su u tom vremenu bili toliko izmoreni i ovo stanje im je pomoglo i dalo im mir i odmor. I ovo nije kao nešto samo što se je desilo, ovo je zaista jedno veliko čudo koje se je desilo u tom vremenu. I jedan specijalni mir koji im je Allah Đelešanhu tad poslao u toj borbi. Alama Abdurazak prenosi od Zuhrija na dan Uhuda
Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio 70 puta napadnut mačevima, ali Allah dželešanuhu ga je znači sačuvao svaki put. Askalani, Ibn Hajar Askalani kaže da je možda ovo literalno rečeno, onaj koji je stajao pored poslanika sallallahu alejhi ve sellem na danu Uhuda je bio smatrao se kao najhrabrijom osobom, jer je poslanik sallallahu alejhi ve sellem stajao tu gdje je bilo najviše, znači najopasnije, najveća opasnost bila. Subhanallah, obećan Mesija kaže, hvala neka je Allah kako znači veliku poziciju ta osoba je imala. I znači toliko je na Uhudu napadato s mačevima na poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali ashabi su ostali hrabri i poslanik sallallahu alejhi ve sellem zaista je ostao najhrabriji. Obećani Mesija alejhi selam dalje kaže, znači sa svake strane su mačevima napadali na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je hrabro stajao i govorio da je on poslanik Allaha dželešanuhu i da je on znači govorio bi ja sam Muhammed, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Rečeno je da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem zadobio 70 rana, ali koje nisu bile duboke. I ovo možemo da vidimo kakav je moral i karakter poslanika sallallahu alejhi ve sellem bio. Ebu Amir prenosi kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pao u rupu, Ebu Amir Fasik kaže je iskopao dosta mezarova na Uhudu, da muslimani kao upadnu u njih bez, kao da shvate da su to upali. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je također znači upao u jednu od njih i nije primijetio da je tu bilo, znači i tu se onesvijestio poslanik sallallahu alejhi ve sellem i oba dva koljena je znači povrijedio. Hazreti Talha bin Ubejdullah ga je izvadio, pomogao mu je da znači iz te rupe. Ibn Kamija je taj bio koji je znači napao poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kroz taj napad poslanik sallallahu alejhi ve sellem zbog toga što nije primijetio tu rupu ili te grobove koje je iskopao, je upao unutra, udario ga je znači sa svojim mačem po znači poslanikovom vratu. Kako god, nije ga posjekao, ali mjesec dana je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao bol od tog udarca po vratu. Onda je počeo bacati kao veliko kamenje na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jedna ga je udarila u leđa. Utba bin Abi Vakas, brat od Sad bin Abi Vakasa, je također bacio kamen na poslanika udarivši ga u usta i prebio mu je zub i rasjekao donju usnu. Imam Ibn Hajar kaže da je dio zuba poslanikovog se slomio. Sad bin Abi Vakas, od Utbe brat, kad je saznao da je njegov brat napao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ušao je u neprijateljsku armiju tražeći svog brata da se osveti mu. On prenosi, znači ništa na ovom svijetu nisam želio više osim da ga ubijem. Kako god, Utba me je udario i pobjegao je. I ja sam znači išao da ga nađem, ali svaki put je nekako pobjegao. Kada je krenuo treći put, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao Hazreti Sadu: o Allahov slugo, da li ti želiš da daš svoj život
Hazrat Sad kaže da na ovakav način koji ga je upitao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, to je značilo da ga zaustavlja i on nije išao više. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tada uputio sljedeću dovu protiv Utbe bin Abi Vakasa. Allah moj, ne dozvoli jednu godinu da prođe da ne bude u stanju nevjernika. Allah je prihvatio ovu molitvu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hatib bin Abi Balta radijallahu anhu ga je ubio tog istog dana. Hazrat Hatib kaže, kada sam vidio znači do koje mjere i zlo tog Utbe, ja sam odmah pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem gdje je on, gdje se nalazi Utba. On mi je kao pokazao direkciju ili smjer na kojem je on otišao i kaže, ja sam ga pratio i našao ga. I onda sam ga isjekao sa svojim mačem i glava mu je bila odrubljena i pala. I uzeo sam njegov mač i konja i odveo kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kada je čuo ove vijesti, 2 puta je rekao, Allah je zadovoljan sa tobom, Allah je zadovoljan sa tobom. U toku ovoga znači napada kao kacka, ta zaštita koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao na glavi, štit, je bila također razbijena jer su non stop napadali ga neprijatelji i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je zadobio povredu lica i koža mu je bila isječena. Abdullah bin Shahab Zuhri je također bio jedan od osoba koje je ili napadao lice poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je posle primio islam. Ovi detalji znači ima još mnogo i u budućnosti ću ih spomenuti. Sada želim da spomenem nekoliko preminulih osoba, članova džamata. Prvo ću spomenuti Abu Hilmi Muhammed Ukasha iz Palestine. Šerif Ode Saib piše u vezi njega. Nekoliko dana prije naš Ahmedi brat iz Gaze, Muhammed Ukasha sahib je brutalno ubijen. Njegovo tijelo je nađeno nekoliko metara od njegove kuće. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. On je bio iskreni Ahmedi, imao je 75 godina. Preselio se iz svog sela Džabalija u Gazu, gdje je živio u refugee kampu. Ima 7 sinova, 5 kćerki i 35 unučadi. Jedan od njegovih unuka kaže nekoliko sedmica ga nije bio dostupan. Kada je bila znači zaustavljena rat u Gazi, išao je da ga traži, ali ga nije mogao naći. Oko 100 metara od kuće njegovo tijelo je bilo nađeno, još neka mrtva tijela. Ubijen je, znači pogođen je u glavu. Jasir Šehin Said Ahmedi iz Gaze piše, on je kao 10 godina prije instalirao satelitsku antenu i kaže, pitao je mene da mu pomognem da nađe MTA kanal i tada sam saznao u vezi Ahmedijata kroz njega ili preko njega. Nekoliko dana poslije mi je rekao u vezi zajednice i poslao mi je neke knjige i on kaže, mi smo imali debate nekoliko puta, onda sam klanjao istiharu i poslije ja i moja kćer, supruga smo dali bejat. Muhammed Ukasha je bio vrlo sretan da sam ja dao bejat i onda kaže, sve više i više naše prijateljstvo raslo. Često mi je govorio u vezi komentara časnog Kur'ana satima. Onda iz Tafsir Kabir mi je čitao komentare
i mnoge, znači pojasnio mi je mnoge stvari na prelijep način. Pisao je knjigu jedno duže vrijeme pa mi je zvao da ja preslušam da bi jednostavno popravio to. On je želio da u svojoj kući nauči da proširi, da napravi biblioteku. Kako god, njegova porodica je bila vrlo okrutna prema njemu zbog toga što je Ahmedi i nije mogao to da ispuni. I kroz njega sam saznao u vezi zajednice u Gazi. On je bio u zadnje vrijeme bolestan i ostajao bi u svojoj kući. Bilo mu je teško da znači hoda. Još jedan Ahmedi iz Gaze kaže on je bio visok, mršav, imao je bijelu bradu i jednostavno s kim god bi razgovarao njegova bogobojaznost i pobožnost je bila vrlo vidljiva. Uvijek bi znači se sjećao na Allah dželešanuhu, čitao knjige, želio je da zajednica izgradi džamiju blizu njegove kuće. 2014. godine kad je bio rat on je napisao članak u vezi toga kao dan se bliži kada će bombardovat se i mezari i znači da će to biti tako i ovo je zaista što se je desilo. Iako ima i prolazio kroz mnoge poteškoće, on je zaista prema svima sa osmijehom se znači dočekivao i sa osmijehom, bio je vrlo inteligentan. Dr. Yusuf Sahib kaže, brat Hilmi je bio vrlo iskreni Ahmedi i prije nego što je znači postao Ahmedi, zaista je imao karakter i ponašanja Ahmedi muslimana i kada je čuo u vezi zajednice brzo je dao bejat. On je znači lokalnim učenjacima govorio u vezi Ahmedijata i imao je veliku znači opoziciju od svoje porodice. Pred kraj znači svog života sa štakama bi svojim dolazio prvi u džamiju na džumu ili bilo koji sastanak on bi dolazio prvi i kroz svu znači opasnost koja ga je čekala od opozicije on bi uvijek dolazio na vrijeme, uvijek bi davao znači finansijski prije svih drugih, iako i nije imao nešto mnogo. On je želio da znači učenje zajednice se proširi u cijelom svijetu, jer zaista zajednica posjeduje sva rješenja za probleme cijelog svijeta. On je želio da da svoju kuću i dio svoje zemljišta da zajednica znači izgradi centar. Kako god, njegovi rodbina je to zaustavila. Da Allah dželešanhu uzdigne njegov status i da njegova djeca postanu primaoci njegovih dova, da njegova djeca i rodbina shvate Ahmedijat, istinski islam i da budu znači primaoci mira i sigurnosti. Da Allah dželešanuhu donese mir u tom regionu i da im podari znači zaustavi opresiju i podari mir. Izrael također započinje neke vojne operacije na granici sa Lebanonom, kao bore se protiv Hezbolle, ali ovo će samo pogoršati. Amerika i Britanija se bore sa Husi plemenom iz Jemena,
ali ovo samo povećava taj rat sve više i više. A mnogi komentatori govore da svjetski rat bi mogao da izbije. Znači velika potreba za molitve postoji da Allah dželešanhu podari mudrost i razumijevanje čovječanstvu. Još jedna umrla osoba je Amtul Nasir Zafar sahiba. Ona je supruga od Hejder Ali Zafar sahib koji je misionar u Njemačkoj. Preminula je nekoliko dana prije na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Ona je bila Musija. Iza sebe ostavlja 2 kćerke, sina i supruga. Čudri Aminullah sahib, njen djed po majci, je bio ashab obećanog Mesija alejhi salama. Njen suprug kaže da je živjela otprilike 12 godina razdvojena od njega, ali se nikada nije žalila ni u vezi čega. Jednom kad zaista je nešto desilo, pitao sam je zašto mi to nije rekla ranije. Ona je rekla da nije željela da ja budem, imam ikakvu poteškoću radi toga dok služim džemat. U Frankfurtu ona je bila lokalna predsjednica žena, Petu Sabu džematu, bila je redovna u klanjanju, postu, tahadžud namazu, redovno je učila Kur'an, davala financijski da je Allah dželešanu podari milost i oprost. Sljedeća je Nasim Akhtar sahiba, supruga Habibullah Kalun sahib, preminula je nedavno i na lillahi wa inna ilaihi rađiun. Hvala Allahu, bila je Musija, ona je sve isplatila za vasijat prije nego što je preminula i platila je također u toku svog života vasijat na svu imovinu. 6 sinova i 2 kćerke ostavlja iza sebe i supruga. Jedna kćerka je preminula u toku njenog života i ona je odgojila njenu djecu. 4 njenih sinova su dali život u službi džamata. Jedan je Navid Adel sahib, misionar u Liberiji, i zbog toga što radi svoje službe nije mogao da dođe na njenu dženazu. Njen sin kaže da Ahmedijat je došao u njenu porodicu preko njenog oca u toku drugog halife. Ona je bila religijski obrazovana. Ona nije imala obrazovanje, kao nije išla u školu, ali je imala religijskog znanja dosta. Ona kaže da njeno znanje ili želja da uči religijsko znanje je došlo od njenog oca, jer on bi slušao u džamiji darsove i dolazio bi kući i govorio im u vezi toga. Roditelji mogu zaista da imaju veliki utjecaj na svoje djecu ako imaju ovakve diskusije. Njena ljubav prema hilafetu i džamatu je bila velika. Bila je zaista, imala je mnogo ljubavi prema svojoj vjeri i nikada nije željela da sluša išta negativno u vezi zajednice ili obećanog Mesija alejhi salama. Bila je redovna u klanjanju svih namaza i tahadžud namaza. Redovno je išla u itekaf, osim nekoliko zadnjih godina svog života. 3 do 4 puta bi završila čitanje časnog Kur'ana u mjesecu Ramazanu. Uvijek bi učila salavate na poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jednom je pala i slomila nogu. Njen sin koji ovo piše kaže: moj brat i ja smo bili kod nje i prije nego što smo mi trebali da idemo, ona je tad pala i slomila nogu. Kako god, ona mi je rekla da idem i da ispunim svoju dužnost. I ona je pozvala svog zeta i otišla je s njim u bolnicu.
ona je rekla meni, to jeste svom sinu, idi i ispuni dužnost prema svojoj vjeri i službi. Odmah. Navid Adil Saheb kaže 7 godina poslije sam je posjetio dok sam bio na svom odmoru i rekla mi je da život i smrt su u Allahovim rukama i ne možeš znati kad će to vrijeme doći za bilo koga. I ako se nešto desi, nemoj da ostavljaš znači svoju dužnost i dolaziš, radije ostani gdje jesi. I on je znači ostao u svom džematskom centru i nije mogao da dođe na dženazu svoje majke. Sljedeća je cijenjena Mubarak Begum Saheba, supruga Rashid Ahmed iz Peshirabad. Preminula je nedavno i na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Preko njegovog oca je Ahmedijat došao u njenu porodicu 1948. u vrijeme drugog halife radijallahu anhu. Ona je imala velike kvalitete, klanjala je redovno tahadžud, dnevne namaze, vrlo pobožna žena. Imala je znači priliku da služi džematu raznim pozicijama i bila je također i predsjednica leđne organizacije za žene i cijeli svoj život je znači potrošila u službi zajednice. Podučila je stotine djevojčica i dječaka časnom Kur'anu i zaista vrlo sa velikom pažnjom je nosila svoj hidžab i ovo je prenijela na svoje djevojčice. I bila je zaista uvijek spremna da služi čovječanstvo i uvijek je pomagala siromašnim i udovicama i pomogla je mnogim siromašnim djevojkama da se udaju i podučila je mnoge djevojke da nauče kako da šiju. Svakog znači petka je išla 2 sata prije džume i čistila je žensku stranu džamije. Onda bi klanjala na file. Bila je vrlo poštena. Mnoge žene bi joj dale znači njihov novac i zlato da im ona čuva zbog toga što je bila toliko znači povjerljiva osoba. Nikad se nije ni s kim svađala, niti je bila znači okrutna prema drugima, imala je velike morale. Ona je bila musija, hvala Allahu, kada je znači potpisala vasijat, ona je također potpisala svoje kćerke i tako je pomogla drugim ženama u njenom selu da potpišu vasijat. Osim njenog supruga iza sebe ostavlja sina i 5 kćerki. Usman Ahmed Saheb, misionar, je njen zet u koji služi u Sierra Leonu, i Sadat Ahmed Saheb koji služi u Burkina Faso, on je također bio zet. Ove 2 kćerke koje su udate, znači ove 2 kćerke koje su udate za misionare nisu mogle da je posjete u zadnjim danima. One su znači ostale uz gdje njihovi muževi služe. Asfa Saheba, njena kćerka, piše: Usman Ahmed Saheb, moj muž, znači ja imam službu da služim s njim u Sierra Leonu i zbog toga nisam mogla da budem prisutna dženazi ili ukopu moje majke. Slično Marijem Bušra, moja sestra, u Burkina Faso nije ni ona mogla. Da Allah dželešanu im podari znači sabor a milost i oprost njihovoj majki i da sve njene dove budu ispunjene koje je uputila za svoju djecu. Amin.
الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر